Marcela, dobro jutro još jednom u Bihaću. Upravo tako, mi ovog jutra razgovaramo o sportu, a moja gošća je Arijana Jašarević-Vojić. Gospođo Jašarević-Vojić, prije svega dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Prvo igračka karijera, zatim sudijska je u prethodnih 7 godina delegat sa svjetskom i evropskom licencom. Jeste, tako je. Evo, nekako to je bio i nastavak, ono što kažu, jednom kad uđete na sportski teren, najčešće dugo ostajete na njem. Tako se desilo i sa mnom. Najprije sam bila rukometna igračica, potom rukometni sudija, a evo danas i delegat. Evo, vi ste prethodnih godina bili na skoro svim prestižnim takmičenjima, svjetskim, evropskim, a zadnje takmičenje je bilo, ako se ne varam, u Danskoj. Kako je to izgledalo? Tako je, jeste, to je evo nekako i ovo prvo historijsko evropsko takmičenje koje je odigrano ovoj, da ne zovem, COVID varijanti. Šta to zapravo znači? Dakle, to je bio ujedno i nekakav test, događaj, da li se zapravo može igrati pod ovakvim uvjetima. Evropsko rukometno prvenstvo za žene je zapravo dokaz da može, jer je uspjelo. A uspjelo je na način da su svi učesnici, uključujući ekipe, stručne štabove, službena lica, mjesec dana gotovo živjeli u takozvanom oblaku ili crvenoj zoni, što znači da nikome nije bio dozvoljen izlazak iz te zone, redovno smo svi testirani, tako da evo, uspješno je i okončano to prvenstvo. Kako se uopće ova pandemija koronavirusa odrazila na sport, evo konkretno na rukomet? Pa evo, nekako protekla sezona kada je u pitanju evropski klubski rukomet, nije uspješno završena. Sami znate da je nekako u martu prošle godine su sva takmičenja zaustavljena, tako da su neka od njih prisilno i zaustavljena i završena. Dovoljno je vremena bilo da se od septembra krene pod novim uvjetima, tako da evo, uspješno se okončava ova sezona. Postoje određene mjere koje se svi pridržavaju, to su redovna testiranja, i dalje nažalost nema publike, ali evo, nekako pokazalo se kao dobar recept. Stigla je proširena lista za olimpijske igre, između ostalih imena tu se nalazi i vaše ime za olimpijski turnir. Jeste, to je zaista onako i čast i zadovoljstvo vidjeti se pa bar na toj široj listi, premda i dalje su šanse jako velike da ove godine budem učesnik kao službeno lice na olimpijskim igrama u Tokiju. Zašto je proširena lista? Iz razloga što je sve kao i sport, sve je neizvjesno, pa i same olimpijske igre, iako organizatori smatraju da bi trebalo da se odigraju ove godine, i dalje je to sve veliki upitnik. Ono što smo mi dobili nekakva saznanja jeste da organizatori zahtijevaju da se što više smanji broj službenih lica. Tako da evo, pred nama je, ja se nadam, u mjesecu maju da bi mi mogli da dobijemo konačnu informaciju ko zapravo ide na olimpijske igre. Da li je ovo možda prvi put da će neko iz grada na Uni biti prisutan na olimpijskim igrama? Pa ne samo iz grada, nego iz Bosne i Hercegovine, evo, kad je rukomet u pitanju i kada su službena lica u pitanju. Svjetsku rukometnu kategoriju, kada je u pitanju službeno lice u Bosni i Hercegovini, za sad imam samo ja, kada je u pitanju delegat. Tu su još i sudijski par Konjičanin-Konjičanin koji imaju također svjetsku kategoriju. Nadam se da će evo, nekako ove naše priče biti motiv mlađim generacijama da se aktivno uključe, da se bave, da ulažu u sebe i da možda evo, neko od mlađih kategorija također stekne ovu kategoriju. Još samo za kraj kratko da se vratimo na početak. Šta radi delegat? Pa nekako to je prostim jezikom, kad hoću da objasnim, to vam je ona osoba koja tamo sjedi za zapisničkim stolom i koja ne samo da sjedi, nego prati sve što se dešava. Dakle, priprema sve prije utakmice, prati dešavanje u toku utakmice, ocjenjuje sudije nakon završetka. I najčešće kada su i sudije u nedomici, kada se desi nekakav neobičan događaj u toku utakmice, delegat je taj koji mora da donese konačnu odluku. Arijana, hvala na vremenu koje ste izdvojili za jutarnji program. Hvala i vam na pozivu. Moja gošća je bila Arijana Jašarević-Vojić, rukometni delegat. Za ovo javljanje iz Bihaća, toliko.